dan, poštovani gledalci. Gledajte drugi po redu školski dnevnik osnovne škole Milosav Stiković iz Prijepolja. Prethodnu sedmicu obeležili su odlični rezultati naših učenika na raznim takmičenjima. A u narednim danima bit će još zanimljivih dešavanja. Imaćemo i goste. Pogledajte u nastavku. Društvo matematičara Srbije, koje je organizator takmičenja iz programiranja, objavilo je rezultate okružnih takmičenja i poslalo poziv na državno takmičenje učenicima koji su to zaslužili po osvojenim bodovima. Radosna vest da su među pozivanima i naša tri učenika, Said Kapidžija iz 602, Nikola Baković iz 701 i Vasilije Vasiljević iz 801. Ovo je, slobodno možemo reći, istorijski trenutak za našu školu, jer nismo nigde našli podatak da je bilo ko iz Prijepolja ranije ostvario ovakav uspeh iz programiranja. Moramo napomenuti da je Natali Novković i Đorđe Vasiljeviću malo nedostajalo da se i oni nađu među putnicima za Beograd 19. maja, kada će biti održano državno takmičenje. I mladi saobraćajci su bili uspešni ovog vikenda. Na jubilarnoj 50. opštinskoj smotri Šta znaš o saobraćaju, koja je održana u našoj školi, naši polaznici saobraćajne sekcije su bili dominantni. Od 8 naših predstavnika, čak 4 je osvojilo plasman na sledeći nivo takmičenja. U C kategoriji za dečake, Pavle Stanić je osvojio prvo mesto. U C kategoriji za devojčice, isto je učinila Anja Kijanović. A u B kategoriji, Marija Milikić i Dajla Kriještorac su zauzele prva dva mesta, tako da će ovi učenici sa još 3 predstavnika iz osnovne škole Boško Buha iz Ivanja i jednim iz osnovne škole Vladimir Perić Valter predstavljati opštinu Prijepolje na okružnoj smotri u Bajnoj Bašti 11. maja. Naša škola je osvojila prvo mesto u ekipnom plasmanu, a vredi istaći da smo dobili sve pohvale za organizaciju. U Čajetini je održano okružno takmičenje iz istorije, a Luka Čović, učenik 502, osvojio je u jakoj konkurenciji odlično drugo mesto. Na okružnom takmičenju srpskog jezika, koje je održano u Užicu, imali smo 13 predstavnika, ali se, nažalost, niko nije plasirao na republičkom. Kao što je moja drugarica Jelena najavila, sa nama je tu Said Kapidžija koji se plasirao na državno takmičenje iz programiranja. Zdravo, Saide. Zdravo. Reci nam, Sajde, jesi li se nadao plasmanu na državnom takmičenju? Iskreno nisam se nadao, ali bio sam srećan i zadovoljan kada sam čuo rezultate. A da li su zadaci bili teški? Pa još su bili teški, ali uz pomoć razmišljanja uspeo sam da ih rešim. Za programiranje se obično kaže da je apstraktno i teško shvatljivo. Kako si se ti pronašao u toj oblasti? Pa video sam da je to nešto novo i to sam pokušao. I tako na sekciji dolazio sam redovno i pronašao sam se u tome. A kako ćeš se spremati za državno takmičenje? Pa vežbaću kao i sada i na sekciji i kod kuće u slobodno vreme. Programerska sekcija je novina u našoj školi. Kako si njome zadovoljan? Pa nastavnici sa nama rade na zanimljiv način. I brzo napredujemo. A kako si zadovoljan sa radnjom s ostalim učenicima sa sekcije? Sa učenjacima lepo sarađujem, a i starijih razreda priskoče uz pomoć kada je god potrebno. A kako si se osjećao kad si saznao te prve preliminarne rezultate? Bio sam srećan, ali nisam znao da li ću proći na državno. A kako si se osjećao kada si saznao da si prošao na državno? I tada sam bio mnogo srećan. Hvala Sajde na izmerenom vremenu. Želimo ti sreću u daljem radu. Hvala. Od ostalih vesti izdajemo da će u petak i subotu biti organizovan probni završni ispit za učenike 8. razreda. U petak u 12 do 14 časova učenici će raditi test iz matematike, a u subotu od 9 do 11 test iz srpskog jezika, pa zatim od 11.30 do 13.30 kombinovani test. U kombinovanom testu su pitanja iz fizike, hemije, biologije, istorije i geografije. Poštovani gledalci, gledali ste školski dnevnik osnovne škole Milosav Stiković. Hvala vam na pažnju. Do sledećeg viđenja za 7 dana.